Kandidati Narodnog evropskog saveza održali su sinoć javne tribine u Trnovi i Vrhpolju, te su tom prilikom predstavili kandidate za predstojeće opće izbore u Bosni i Hercegovini. U Trnovi je prisutne građane pozdravio vijećnik NES-a u općinskom vijeću Remzija Sadić, a potom se obratio predsjednik općinske organizacije te političke partije i kandidat na listi za Skupštinu Unsko-Sanskog kantona Nijaz Kadirić. On je rezimirao rezultate rada funkcionera NES-a u organima Unsko-Sanskog kantona te istakao kako je aktuelna vlada Unsko-Sanskog kantona najuspješnija vlada u istoriji ovoga kantona. Evo, danas smo u Trnovi, u Vrhpolju i pokazali su građani, mještani Trnove, Vrhpolje i čitavog Sanskog mosta da podržavaju NES, da podržavaju ukrupnjavanje političke scene, da podržavaju vladu kantona, premijera Mustafa Ružnića, ono što je on radio 4 godine i njegova vlada, da podržavaju naše projekte. Mi smo govorili o konkretnim projektima, radimo na konkretnim projektima, stanje u svim oblastima se poboljšava, tako ćemo nastaviti i ono što je najvažnije jeste da građani čitavog kantona iziđu na izbore i da daju podršku NES-u, jer ćemo mi nastaviti da radimo u interesu građana kao što smo radili ove 4 godine. Potom se prisutnima obratio premijer Unsko-Sanskog kantona i nosilac liste kandidata NES-a za Skupštinu Unsko-Sanskog kantona Mustafa Ružnić. On se osvrnuo na naslijeđeno stanje te rezimirao učinke vlade kojoj je na čelu. Prisutne je posebno interesovalo stanje u poljoprivredi i ono što se planira za agrarni sektor u budućnosti obzirom na sve poteškoće s kojima se suočava poljoprivredna proizvodnja. Poslije Trnove izborni skup je održan u Vrhpolju. Prije svega da se zahvalim svim našim građanima koji se u jednom velikom broju odazivaju na naš poziv, na naše predstavljanje, prije svega naših kandidata, našeg izborne platforme. Dolazimo na način kao što smo i običali na samom početku, koliko nam se pružila prilika da obnašamo vlast na kantonu, jasno ćemo biti cijelo vrijeme sa našim građanima, jasno ćemo na kraju doći podnijeti izvještaj i to smo, hvala Bogu, i uradili. Na svakom ovom predstavljanju predstavimo naše kandidate, časne, poštene ljude, imamo najbolju listu kada je u pitanju kanton, kada je u pitanju federacije, državni nivo, pozivamo ljude da jasno daju podršku gospodinu Bećiroviću kada je u pitanju bošnjački član predsjedništva i nakon podnošenja izvještaja šta je sve u proteklom periodu ove 4 godine, šta je urađeno, onda jasno predstavimo ovaj koncept kako nastaviti dalje voditi Unsko-Sanski kanton. Imamo snagu, imamo energiju, sigurno kada u pitanju Narodni evropski savez pobjeđujemo na ovim izborima 2022. godine. Očekujemo i pozivamo sve naše građane da izađu, znači svi da izađu na izbore, da ne ostanu u kući, da jednostavno ne nuliraju sebe, što se kaže, ne degradiraju se, nego da izaberu najbolju kantonalnu, najbolju federalnu državnu vlast. Unsko-Sanski kanton je bitan za čitavu Bosnu i Hercegovinu, krajina je stup Bosne i Hercegovine. Mi smo na zapadnoj granici domovine i zbog toga se odnos prema krajini mora promijeniti, istaknuto je na ovim skupovima. Kandidati ove političke partije pozvali su birače da podrže kandidatske liste Narodnog evropskog saveza, jer je bezbroj argumenata koji potvrđuju da je ovo politička opcija koja izlazi pred njih s konkretnim radnim rezultatima te jasnom i poštenom politikom. Općinska organizacija SDA Sanski most je posjetila mjesne ogranke Hrustovo i Vrhpolje. Kandidati SDA su prije tribine obišli šehidska mezarja gdje je zajednički proučena fatiha pred duše naših šehida. Skup je otvorio predsjednik mjesnog ogranka Hrustovo, Sejo Seferović, koji je istakao važnost izbora i glasanja za SDA kao politički najstabilnije stranke i stranke koja u ovim ograncima dobiva podršku građana. Podržite naše kandidate za opće izbore, kandidate koji će sigurno zastupati vaše interese, one koji su s vama realizovali mnoge projekte. Isto tako vam preporučujem da ne podržavate one koji su blokirali naše projekte, istakao je Seferović.
Prisutnima se obratio kandidat za Skupštinu Unsko-Sanskog kantona i Vrhpoljac, Asmir Kadirić, koji je govorio o važnosti SDA stranke kao jedine državotvorne stranke koja je radila sve ove godine za i uz svoj narod. Ponosno stojim ispred vas kao kandidat ispred Stranke demokratske akcije i predstavljam platformu i program stranke koja ima svoj kontinuitet u borbi za Bosnu i Hercegovinu. Prisutnima se obratio kandidat za Skupštinu Unsko-Sanskog kantona i mještanin Hrustova Ernad Seferović, koji se bavi profesionalno svojim poslom, pitanjem infrastrukture u našoj općini. Protekle dvije godine smo imali blokirane procese zbog kojih nisu mogli da se realizuju projekti u našim mjesnim ograncima. Već vam je poznato da je blokada dolazila iz SDP-a, NES-a i NIP-a. Mi nikada nismo, niti ćemo blokirati bilo čije projekte na našoj općini, zaključio je Seferović. Kandidatkinja za Skupštinu Unsko-Sanskog kantona Zinaida Hadžić je govorila o vladi Unsko-Sanskog kantona u proteklom mandatu u kojem je bila jedina zastupnica u Skupštini iz Sanskog mosta, gdje je SDA djelovala kao opozicija, te istakla neravnomjernu raspodjelu sredstava koja dolaze sa nivoa Federacije BiH, a koja su se raspoređivala općinama. Hadžićka je istakla važnost glasanja za ljude koji proces vode transparentno i u interesu svojih građana koji su ih birali, a to su sigurno i provjereno kandidati stranke demokratske akcije. Na pitanje zašto glasati za SDA i Bakira odgovorio je kandidat za parlament Federacije Bosne i Hercegovine Asim Kamber protupitanjem. Jeste li, dragi Hrustovljani i Vrhpoljčani, ikada između izbora sreli ili čuli da lideri drugih stranaka dolaze u naš grad? Naravno, niste. Jesu li vam pomagali za bilo koji projekat koji realizirate? Naravno, nisu. Nikada ih nismo vidjeli da su stali ovdje uz najveće šehidsko mezarje na našoj općini pa proučili fatihu. Nije Bećirević htio od ulaza hotela Sanus prošetati 20 metara pa odati počast našim oslobodiocima na trgu Ljiljana. Sve su ovo ozbiljne razlike između naših i njihovih lidera, ozbiljne i dovoljne da se opredijelite. Vi ste to uvijek znali u Hrustovu i Vrhpolju savjesno uraditi. Vi ste ta istinska snaga SDA i hvala vam zbog toga, poručio je Kamber. Nakon obraćanja kandidata za opće izbore otvoren je razgovor u kojem su mještani istakli probleme vezano za spomen obilježje u Vrhpolju, završne radove na sportsko-rekreativnom centru, renoviranje krova na domu, put u Kenjarima i neke druge manje projekte. Nastavljamo dalje raditi s vama u Vrhpolju i Hrustovu i u svim drugim mjesnim zajednicama, poruka je kandidata SDA. Pokret za modernu i aktivnu krajinu, POMAK, poziva sve građane Unsko-Sanskog kantona koji nekim čudom ispunjavaju uslove iz desetina konkursa objavljenih povodom ovogodišnjeg Festival stranačkog zapošljavanja posao za glas 2022, a kojeg organizira Narodni evropski savez NES ASDA, da prije nego što potroše novac na prikupljanje dokumentacije provjere da li su članovi ove ili drugih partija koje čine aktuelnu vlast Unsko-Sanskog kantona. Ukoliko nisu, jedino što im možemo poželjeti jeste sreća, a ukoliko jesu, neka utvrde da li je njihova veza jača od veze kome su konkursi namijenjeni, te ukoliko nije, neka je i njima sretno. Također, POMAK vas obavještava da organiziramo i nagradnu igru, pa ukoliko neko poznaje više od jednog geodetu, a da su certificirani računovođe ili ovlašteni revizori i imaju želju da postanu zamjenik direktora javne ustanove direkcija regionalnih cesta USK, neka nam se slobodno javi i preuzme nagradu. Na kraju, ako se pitate,
kukati ili mijenjati, odgovor je mijenjati. Pošteno, jače, krajiški, navodi se u saopćenju. Izborni štab i kandidati koalicije za čovjeka sinoć su analizirali dosadašnji tok izborne kampanje i izrazili zadovoljstvo onim što je urađeno u prethodnih 26 dana kampanje. Na sastanku je još jednom osuđeno skrnavljanje plakata koalicije za čovjeka, koji se jedino može tumačiti kao čin nemoći političkih konkurenata i odraz snage koalicije za čovjeka. Koalicija za čovjeka vodi umjerenu, racionalnu i pozitivnu izbornu kampanju u kojoj nema uvreda i jezika mržnje, ali u kojoj ima konstruktivnih kritika uz predlaganje rješenja i stoga čude motivi za uništavanje njenih izbornih plakata. Koalicija za čovjeka ovim putem ukazuje da će rigorozne mjere prilikom čina glasanja kod pomoći osobama koje nisu u mogućnosti samostalno obaviti taj čin, proizvesti dodatnu apstinenciju od glasanja i veliki broj nevažećih glasačkih listića. Kandidati i aktivisti koalicije za čovjeka sa terena prenose zabrinutost starije populacije glasača koji, uglavnom zbog slabijeg vida i bolesti, nisu u mogućnosti samostalno i pravilno obaviti čin glasanja. Zatečeni smo velikim brojem onih koji su izjavili da zbog tako rigoroznih procedura i nemogućnosti korištenja tuđe pomoći neće izaći na izbore i neće pristupiti činu glasanja. Koalicija za čovjeka apeluje na Centralnu izbornu komisiju Bosne i Hercegovine i Općinske izborne komisije da dodatno razmotre ove objektivne činjenice i da prije izbora dodatno regulišu ovu problematiku kako zbog malog izlaska na izbore ne bi doveli u pitanje regularnost izbora i cijelog izbornog procesa. Građani su svjedoci da sadašnja vlast nema nikakve vizije niti strategije, osim stranačkog zapošljavanja, ispunjavanja ličnih interesa i na taj način nastavlja tjeranje naše mladosti van države. Priča o obrazovanju je obmana sadašnje vlasti, koja nije u stanju 4 godine imenovati upravni odbor najviše obrazovne institucije Krajine, Univerziteta u Bihaću. Prodavanje magle kako se dijele pare određenim kategorijama je poluistina, jer to su samo djelimična prava tih kategorija. Njima niko ništa ne dijeli, to je njihovo pravo. Hvaliti se davanjem mrvica je dodatno nepoštovanje tih kategorija. Pričati o policiji koja ima najnesposobnijeg ministra u historiji kantona je čisti bezobrazluk i uvreda za sve krajišnike. Isti taj ministar je među onima koji su kaznili fudbalski klub Sarajevo zbog transparenta "Dušmanima Bosne nanio je jada" Izet Nanić. To je najbolje ogledalo karaktera i odnosa ove vlade prema ovom narodu i kao takav ima podršku i premijera i njegove stranke. To je poniženje i uvreda za svakog borca i cijelu Krajinu. Prijetnje koje se ovih dana otvoreno sa govornica upućuju članovima i kandidatima Naroda i Pravda samo dokazuje da je istina najjače oružje protiv kriminala, korupcije, zapošljavanja samopodobnih. Istine se boje oni koji žive od laži, oni koji imaju privatne ministre, direktore, zastupnike i premijere i koji su skloni kriminalu. Narod i Pravda im javno poručuje: ne bojimo se i samo smo još čvršći u našoj odlučnosti da ovaj režim mora otići. Pozivamo građane da svoje pravo birača shvate kao svoju obavezu prema državi, prema radnicima i penzionerima, prema borcima i logorašima i posebno kao obavezu prema budućim pokoljenjima i da zajedno pobjedimo ovaj kriminalni režim koji godinama uništava Krajinu zarad ličnih interesa. Sadašnji režim je nepravda prema Krajini. Nepravda se mora srušiti. Ne bojte se prijetnji, jer to su kukavice plaćenici koji štite sami sebi i svoje interese. Naša je obaveza da ih promijenimo. Poštovani građani,
Izađite na izbore. Izaberite pravdu umjesto zla, korupcije i kriminala. Izaberite istinu umjesto laži. Izaberite dostojanstvo umjesto poniženja. Izaberite narod i pravdu.